Novi autoput Moravski koridor koji nam se gradi od Pojata do Čačka treba da bude gotov do 2023. godine, a deonica Pojate-Kruševac treba da bude gotova do iduće godine. Od Kruševca do Kraljeva treba da bude gotovo do krajem sledeće godine, a od Kraljeva do Čačka treba da bude gotovo 2022. godine. Novi autoput kojim se gradi spajaće dva autoputa, autoput Miloš Veliki i autoput E75, takozvani Beograd-Niš. Novi autoput ići će od rijeke Zapadne Morave, Pojata Čačka, a bit će gotov narednih godina i spojit će se sa autoputem Miloš Veliki. Gradovi koji će autoput spajati su Čačak, Kruševac i Kraljevo.